starac Jefrem Arizonski. O Duhu Svetom i njegovom delu. I evo, ja ću poslati obećanje Oca svojega na vas. Posle svoga vaskrsenja Hristos se javio svojim učenicima, stao je među njih i rekao im je: "Mir vam." A oni se prestraviše i zbuniše, uznemiriše se, jer su mislili da vide utvaru, da vide san i da to nije zaista Hristos, njihov učitelj. Počeli su da sumnjaju. Tada im Gospod reče: "Što ste zbunjeni i zašto takve pomisli ulaze u srca vaša? Vidite ruke moje i noge moje, da sam ja glavom. Opipajte me i vidite, jer duh nema tela i kostiju kao što vidite da ja imam." I ovo rekavši, pokaza im ruke i noge. Evanđelje po Luki 24:38-40. "Zašto ste zbunjeni i imate neverne i iznemirujuće pomisli? Vidite moje ruke i moje noge koje imaju tragove od klinova. Nisam utvara i duh. Ovo što vidite ispred sebe je stvarnost. Dodirnite me, pipnite me i uverit ćete se da nisam duh. Duh nema telo i kosti da bi mogao neko da ga dodirne, kao što vidite da ja imam telo. Prema tome, to sam ja, vaš učitelj. Nisam đavo prerušen u Hristov lik. Đavo nema telo, on je duh." I govoreći im, pokaza im svoje ruke i noge koje su imale tragove od klinova. Pošto je znao da im je um zatvoren, da je ograničen, da bi mogli da shvate i razumeju ono što im je pričao, tada im otvori um da razumeju pisma. Dakle, otvorio im je um da razumeju da je on taj o kome su govorili Mojsije i proroci pre nekoliko hiljada godina. I pošto im je osposobio um, izveo ih je izvan Jerusalima ka Vitaniji, blagoslovio ih je i dok ih je blagosiljao, ostupio od njih i uznošaše se na nebo. Dakle, odvoji se od onih koji su ga gledali u njegovom ljudskom telu, da odlazi i da se uznosi na nebo. Vidite kakvi strašni tajni su apostoli postali svedoci. Zbog toga su kasnije postali lavovi prepuni hrabrosti i dostojanstva. Ko bi mogao posle ovoga da ih zaustavi, da ih spreči, da čak i pod pretnjom smrću ne propovedaju evanđelje da je Isus Hristos, njihov učitelj, istiniti Bog? A kasnije, na dan pedesetnice, im je poslao utešitelja, presvetoga duha, obećanje od oca. I evo, ja ću poslati obećanje oca svojega na vas. Luka 24:49. Dakle, duha koga je otac obećao da će da pošalje u svet posle Hristovog vaskrsenja. Treće lice Svete Trojice. On se javio u vidu silnog daha, veoma jakoga vetra koji je dunuo i ispunio celu prostoriju, ceo dom gde su apostoli bili sabrani. Promisao blagoga Boga dozvolila da Duh Sveti siđe na apostole kao silan vetar na dan pedesetnice, da bi svet shvatio da su se apostoli tamo okupili da objave čudesna dela Božija. Šta je međutim za njih značio dan pedesetnice? Na pedesetnicu, koja je bila u 50. dan posle Pashe, Jevreji su proslavljali praznik senica, šatora. Imali su običaj da se skupljaju u Jerusalimu i svih zemalja, čak i oni Jevreji koji su bili rođeni u drugim krajevima i zemljama. Šta je značio praznik senica? Kada su Jevreji krenuli da pod Mojsijem pobegnu iz Egipta, Faraon ih je gonio sa svojom vojskom. Tada je Mojsije svojim štapom udario po Crvenom moru i voda se razdvojila na dva dela i sa svake strane se uzdigao zid od vode da bi narod prošao. Zamislite kako je jak vetar duvao da bi razdvojio more i da bi držao vodu u obliku zida. I more je postalo suvo i tuda su prošli Izraeljci, a nisu im se noge ni okvasile. I kada su svi prešli Crveno more i kada su Egipćani krenuli da ih gone istim putem,
Opet je Mojsije štapom učinio čudo i voda se vratila na svoje mesto i svi izraelski neprijatelji su se podavili u Crvenom moru, zajedno sa svojim konjanicima i kolima. Tada su Jevreji na suprotnoj obali postavili šatore, senice i proslavili Boga jer ih je spasio od Egipćana. Ovaj dan su odredili kao veliki praznik i proslavljali su ga u 50. dan posle Paske. Sada se vraćam na dar Duha Svetoga. Zajedno sa silnim vetrom su se pojavili i ognjeni jezici nad glavama svakog od apostola ponaosob. I apostoli su počeli da govore na svim jezicima o čudesnim delima Božijim. Sav taj narod koji se okupio u Jerusalimu iz raznih krajeva na dan Pedesetnice slušao je apostole kako govore na raznim jezicima o veličanstvenim delima Božijim. Svaki onim jezikom u kome se rodio. I čudili su se. Kako je moguće da slušamo o veličanstvenim delima Božijim na jeziku našeg kraja u kome smo se rodili i u kome smo odgajani, i to od strane nepismenih i prostih ljudi, koje smo ceo život poznavali i koji nisu čak ni svoj jezik umeli dobro da govore. Neki od onih koji su želeli da izvrnu istinu, da narod ne bi poverovao u čudo, rekli su da su se apostoli napili jakoga vina. I tada uze reč apostol Petar i odgovori im: ljudi, šta to govorite? Treći je čas dana, dakle 9 je sati ujutro. To je vreme u kojem Mojsijev zakon zabranjuje da se okuša alkohol. Kako je moguće da smo pijani ovaj čas? Ali tamo su bili Jevreji koji su došli iz dijaspore, koji su se okupili u Jerusalimu i oni su vidjeli ove čudesne događaje i poverovali su u Hrista. A kada su se apostoli razišli po nezabožačkim krajevima i kada su prošli po zemljama dijaspore da bi propovedali evanđelje, oni su ih prepoznali, pridružili su im se i postali su i oni apostoli istine evanđelja Hristovog. A Duh Sveti apostolima dao dar govorenja stranih jezika i poznavanja tajni Božjih. Pre nego što im je bio dat Duh Sveti, kada je naš Hristos bio uhapšen, mučen i kada je umro na krstu, apostoli su bili preplašeni. Predali su se duhovno, bili su obeshrabreni, plašili su se čak i senki Judejaca i bili su sakriveni u jednoj kući. Kada je međutim na njih sišao Sveti Duh da ih prati na putovanjima, da ih podsjeti na sve što je prorokovano o Hristu i da učini da to razumeju i da tumače ispravno, stvari su se korenito promenile. Kukavice su postali hrabri ljudi, prestravljeni su postali neustrašivi, nemudri mudri, oni koji nisu imali hrabrosti da ispovede Hrista pred jednom sluškinjom, smelo su krenuli da propovedaju među neznabožačkim narodima i sa darom poznavanja mnogih jezika svuda su neustrašivo pronosili propoved o pokajanju i povratku Bogu. Tako je ovaj dan Pedesetnice, na koji se desilo ovo veliko čudo, veoma radostan dan, jer je crkva izvanično počela da postoji. I počelo je apostolsko delo propovedanja evanđelja svim narodima na zemlji. Ovo je veliki dan i dan sećanja na početak širenja crkve Hristove po celom svetu. Darom utešitelja, Svetog Duha, apostoli su postali veliki i neustrašivi bogoslovi koji su propovedali čudesna dela Božije. Vidite kako je Gospod odabrao bojažljive, nepismene, primitivne apostole, izabrao je nemoćne i nejake, ništavne, prezrene da posrami mudre i da svrgne ugledne. I stvorio od njih mudrace. A danas, eto, grčki teolozi moraju da studiraju na teološkim fakultetima i univerzitetima u inostranstvu da bi mogli da protumače evanđelje, dela apostolska i poslanice koje su napisali sveti apostoli. Ko bi mogao da istraži, da protumači pregršt duhovnih darova i božanskih doživljaja od kojih su se apostolima ispunila srca, pa su od kukavica postali hrabri Hristovi propovednici koji su celom svetu neustrašivo govorili o istini Božjoj?
Naravno, suočavali su se pritom sa velikim teškoćama i progonima, ali ih je Duh Sveti obukao u silu sa visine. Naoružao ih je snagom, poznavanjem pisma, proroštvima, poznavanjem Hristovog života i učenja. Učinio ih je neustrašivim kao lavovima i oni su propovedali Hrista pred kraljevima, carevima, tiranima i često su zbog toga i postradali. Vladari su im pretili, hapsili su ih, mučili su ih, tukli su ih, zatvarali su ih da ne bi propovedali Hristovo ime. Tako i apostol Petar, koji se prethodno bio uplašio pred sluškinjom i odrekao Hrista, postao hrabar i slobodan da im se prvi odupre i da im kaže: mi ne možemo da prestanemo da propovedamo Hrista, šta god pretrpeli, jer nam je zapoveđeno da propovedamo evanđelje i da se povinujemo Božjoj volji, a ne vama. Bogu se treba pokoravati više nego ljudima. Dela apostolska 5.29. Nijedan od apostola nije bio pošteđen ni truda, ni muke, ni putovanja, ni žrtve. I tako su sagradili crkvu. Pretrpeli su sve moguće muke samo da bi svetu propovedali evanđelje mira, što su nastavili njihovi naslednici, apostolski oci, jerarsi i svi svetitelji crkve. Jedni su bili prognani, drugi su bili raspeti na opačke, trećima je bila odrubljena glava. Više od svih drugih apostola se potrudio apostol Pavle. Zar Presveti Duh nije bio taj koji ga je ulovio na putu kojim je putovao sa namerom da postane gonilac i ubica Hristovih učenika? Naravno da je Pavle to radio iz neznanja i nerazumne revnosti, ali Hristos ga je ulovio, naoružao ga je Duhom Svetim i tako je od gonitelja Savla postao veliki Pavle, koji je proslavio našeg Hrista kao nijedan drugi apostol. Sveti Duh silazi i daje blagodat sveštenstva u času rukopoloženja đakona, sveštenika i episkopa. Srazmjerno tome koliko je dostojan čovjek koji će biti rukopoložen u odnosu na ovu svetu tajnu, toliku blagodat će dobiti od Svetog Duha. Ova blagodat je nešto što ne može da se iskaže. Samo onaj koji okusi od Svetoga Duha može da razume o čemu pričam. Sveti Duh silazi na časnu trpezu i pretvara hleb u telo Hristovo i vino u krv Hristovu. Sveštenik ga priziva da siđe i da osvešta materijalne stvari, hleb i vino. Ovaj hleb presazdaju časno telo tvoga Hrista, pretvarajući ga duhom tvojim svetim. Udostojava zemaljskog čoveka, sveštenika, da postane žrtvoprinositelj Božiji, da ga dodiruje i da ga daje vernima. Svetim duhom se osvećuju sve svete tajne i njime sveštenik propoveda reči evanđelja punoti crkvenog sabranja. Kada se Duh Sveti, blagosloven da je, spusti na dušu, čovek je kao van sebe. Sve ono što osjeća ima veze sa nebesima i ljudskim rečima to nije moguće da se objasni. To je tolika radost, toliko veselje, da ne postoje reči koje bi mogle da izraze ovo osjećanje. Tada čovjek ne može da govori ustima, već samo očima. A kako oči govore? Postoje dva izvora iz kojih teče obilje suza, ali ne suza tuge i ne suza sećanja na grehove ili na smrt ili na pakao, već suza neizmerne i neizrecive radosti i veselje. Pošto Sveti Duh ispuni srce i čovjek nije u stanju da to drugačije izrazi, onda mu jedino preostaje da kao malo dete lije suze zahvalnosti Bogu za njegov dar Svetoga Duha. Kada se Mojsije popeo na goru Sinaj da bi dobio 10 Božjih zapovesti, pri silasku sa gore njegove lice sijalo kao sunce. Izraelci nisu mogli ni da pogledaju njega, jer je Duh Sveti ušao u Mojsija tako da je obilato sijao iz polja. I kaže Sveto pismo da je platnom zaklonio svoje lice da bi Izraelci mogli da razgovaraju sa njim.
Iako je ona svetlost Božijeg duha sijala toliko u doba starozavetne senke, koliko je sada sjajnija u krštenim ljudima u novozavetnoj stvarnosti. Zbog toga vidimo da su dečja lica ozarena kada se krštavaju. Tako i ljudi koji kroz molitvu i čistotu srca primaju Duha Svetoga, prvo sijaju umom, zatim i u srcu i čak se preobražavaju i u licu. Postaju mnogo drugačiji, zadobijaju duhovnu lepotu koju ranije nisu posjedovali. Ovo unutrašnje duhovno stanje se odražava i na čovekovu spoljašnjost. Sveti Grigorije Palama je 5 dana u nedelji praktikovao molitvu u Isihiji, molitvenom tihovanju, a onda je subotom i nedeljom izlazio iz svoje kelije da razgovara sa svojom sabraćom, da služi liturgiju i da se pričesti. Kada je izlazio iz stanja molitve, bio je sav u svetlosti, jer se pričešćivao netvarnom svetlošću nad sjajnim primrakom Božijim, svetlošću koja prikriva prirodu Božiju na najvišim visinama nebesa. Istom tom svetlošću je bio obasjan Hristos na gori Tavorskoj, kada se zbilo njegovo preobraženje. Ovu netvarnu svetlost su zatim vidjeli učenici na Tavoru i ta svetlost je slava Božija. Ovu svetlost primaju svetitelji koji očišćuju sebe podvigom i neprestanom molitvom. Kada Duh Sveti dotakne srce čovečije, ono postaje kao van sebe od blagodati i sladosti. Poznaje božanske stvari i zatim vrlo često dobija viđenja i otkrivenja i uspinje se na nebesa i gleda prizore u kojima će da uživaju spaseni u raju. Kao što je apostol Pavle dobio poznanje božanskih tajni kada se uzneo do trećeg neba i onda kada je sišao pa došao sebi, nije mogao ljudskim jezikom da izrazi sve što je video, čuo i osjetio. Što oko ne vide i uho ne ču i u srce čoveku ne dođe, ono pripremi Bog onima koji ga ljube. A nama Bog otkri duhom svojim, jer duh sve ispituje i dubine Božije. Posljednica 1. Korinćanima 2:9-10. Bog nam je pripremio raj na nebesima. Tamo je toliko velika i beskrajna sreća da koliko god čovjek da učini u ovom životu, to ne može ni izbliza da oslika veličanstvenost i radost raja. Mučenici su prolili svoju krv za Hrista. Svetitelji i blaženi su ispovedili ime Božije i potrudili su se i posvetili su sav svoj život podvižničkoj borbi u pustinji. I svi oni ne mogu ni najmanje da uzvrate Bogu za ovaj veličanstveni dar raja koji ne može da se izrazi nikakvim rečima. Slava Božija je neobjašnjiva i nemoguće joj je shvatiti, čak ni u trenutku mučeničke smrti. Zbog toga je apostol Pavle rekao, stradanja sadašnjega vremena nisu ništa prema slavi koja će nam se otkriti. Naravno, najveći i potpuno neshvatljiv raj je samo lice Božije, čija lepota ne može da se uporedi ni sa 1000 rajeva. Lepota Božija je nedostupna bilo kakvom opisu. Kada se čovjek moli i razgovara sa Bogom, prima Duha Svetoga u svoju dušu. Onaj koji okusio Duha Svetoga u nekom stanju molitve, bilo u crkvi, bilo na božanskom pričešću ili bilo kojoj situaciji zajedničaranja sa Bogom, taj poznaje tajne Božije i može da ih izrazi, ako je uopšte u stanju da ih izrazi. Jer je ljudski rečnik izuzetno siromašan da iskaže ono što doživljava takav čovjek. Neka je blagoslovena blagodat Božija. Takav čovjek osjeća unutar sebe beskrajni mir, kao onaj mir koji je Gospod podario svojim učenicima posle vaskrsenja, kada im je rekao, mir vam. Mir Božji nije kao mir koji pokušavamo da dostignemo u našim mislima i molitvama, jer je njemu prethodio neki psihički stres, neki unutrašnji nemir u mislima, osjećanjima. Niti je to mir koji mi pokušavamo da ponudimo savjetujući nekog čoveka koji je uznemiren i uzbuđen. Bog ne daje takav mir. Mir Božji je nešto zaista neverovatno. U kom smislu neverovatno? U smislu da se čovjek tada smiruje i osjeća predukus Carstva Nebeskog,
Osjeće predukus raja, osjeće predukus višnjeg Jerusalima, osjeće predukus onog beskrajnog mira koji nije moguće da se izrazi rečima. Ovaj mir je nešto zaista veličanstveno. On je jedna posebna blagodat koju zadobijaju oni koji žive duhovnim životom. Kada Hristos podari čoveku svoj mir, onda on osjeća prisustvo Boga u sebi. Osjeća Božju ljubav u svome srcu. Osjeća nešto nadprirodno. Tada osjeća da mu srce postaje duhovni raj sa ukusom božanskih stvari, koji se širi i prostire i zauzima celog čoveka i telom i dušom i čini da on živi život van svakog ljudskog iskustva. Tada čovjek prestaje da osjeća vezanost za bilo koju zemaljsku stvar, nadilazi strasti i počinje da živi život savršenog bestrašća Hristovog. Istovremeno osjeća i duhovno blagostanje, radost, veselje, neiskazivu sreću, ali i zadobija radostotvorni plač. Šta u stvari znači radosna tuga? Kakav je to plač? Čovjek je tužan zbog svojih grehova, ali u dubini duše osjeća radost, jer tuga zbog grehova donosi oproštaj istih. Oproštajem grehova ruši se pregrada koja je razdvajala dušu od Boga i čovjek se sjedinjuje sa Gospodom, srcem razgovara sa njim i upravo je Duh Sveti taj koji pokajanoj duši daruje osjećaj radosne tuge. A radosna tuga je uteha, veridba duše sa Bogom koja daje predukus budućeg braka između Hrista i duše. Hristos je mladoženje, a cela pravoslavna crkva je mlada. Ali Hristova mlada je i svaka hrišćanska duša koja se ponovo rađa Duhom Svetim. Zbog toga je Hristos rekao u jednoj priči: Otac načini svadbu sinu svome, Matej 22.2. Načinio je duhovnu svadbu sa svakom dušom, koja će u potpunosti da se posveti služenju Božijem imenu. Hristos je sklopio sve ove brakove. Ali Sin Božji je jedan. Kako je onda sklopio toliko mnogo brakova? Ovi brakovi su osveštavajući jedinstvo Hrista sa dušama vernih. Duša se osveštava, sjedinjuje se sa ženikom Hristom i postaju jedno biće. I kao što se u opštenju muškarca i žene kroz telesno uživanje začinje embrion i rađa se čovjek po slici Božijoj, tako i duša koja se kao mlada ponovo rađa i sjedinjuje sa Hristom blagodaću Duha Svetoga, duhovno postaje novorođeni čovjek, čovjek po ikoni Hristovoj. I duše koje se u ovom životu sjedine sa Hristom, boravići u višim Jerusalimu kao deca Božija i kao neveste sa Hristom ženikom u večnom životu. Sveti evanđelista Jovan je u otkrivenju video jedan veliki sabor, mnogo mladoga sveta koji je bio obučen u bele odore, koji su svi bili istog uzrasta i bili su nosioci iste blagodati i koji su pojali pesme nebeske, neizrecive, neshvatljive, sa neiskazivom melodijom i blagodaću. Evanđelista Jovan se zbunio i pitao je anđela koji su to ljudi koji su obučeni tako bele odežde i koji pevaju tako tajanstvenu melodiju. A on mu je odgovorio da su to duše koje su otkupljene krvlju jagnjeta i koje će da ga prate zauvek u raju. Ovo su oni koji se ne oskvrniše sa ženama jer su devstvenici. Otkrovenje 14.4. Dakle, to su oni koji su u svetu živjeli devstveno, nisu se oskvrnili sa ženama i zbog njihove devstvenosti i čistote Hristos ih je udostojio da ga večno prate. Mi naravno nemamo ovaj osjećaj da smo ponovo rođene duše koje će da stupe u večni brak sa Hristom. To su čudesne stvari koje dostižu samo one duše koje su se u potpunosti posvetile Hristu i koje su mu se predale savršenim samopožrtvovanjem. Ove duše su veliki oci crkve, mučenici, podvižnici i podvižnice koji su u celosti predali sebe za Hrista. U večnom životu ne postoji razlika u polovima. Sve su duše jedne prirode, jednoga roda. Jedna od naših svetiteljki koja je sklopila brak sa Hristom je i sveta velikomučenica premudra Katarina.
Ali i sveta Irina, ta velika podvižnica, doživala je posetu blagodati Svetog Duha i u stanju molitve bila van sebe i nije osjećala ništa ljudsko. Celu noć je provela na kolenima u molitvi sa rukama kao nekim svećama podignutim ka nebu. I toliki svetitelji koji su se podvizavali po pustinjama i koji su trpeli toliko muka bez zemne utehe, zar nisu bili krepljeni Duhom Svetim? Kako je blažena Marija Egipćanka živela toliko godina u pustinji bez ikakve materijalne pomoći? Posle veoma grešnog života kojim je živela u svetu, ona je otišla u pustinju i tako se podvizavala, i to bez duhovnog rukovođe, da je to pravo čudo. U njenom slučaju lako je moglo da se dogodi da padne u prelest ili da potpuno izgubi razum ili da je savladaju demoni. Nijedan čovjek ne može sa lakoćem da živi ovakvim načinom života, jer je po prirodi društveno biće i želi da razgovara i da se sreće sa drugim ljudima. I mnogi ljudi sa zavidnim duhovnim iskustvom ne bi izdržali život u takvim uslovima. A ona, bivša prostitutka, koja nije znala pošteno ni da se prekrsti, niti da se pomoli Bogu, bez ikakvog iskustva u duhovnom životu, ipak je živjela duhom u najvišem stepenu i mogla je da se suprotstavi čitavim pukovima demona. A kada se ispovedila Avi Zosimi, rekla mu je da je na početku često pevušila i osjećala kako je porobljava stara grehovna navika. I naravno da nije imala blagodat Svetog Duha koju je čuvala, mogla je vrlo lako da se ponovo vrati grešnom životu. Ali podvigom, suzama pokajanja i lišavanje materijalnih dobara je postala kao anđeo Boži, kao ptičica koja je letela s jednog mesta na drugo. Prema tome, Duh Sveti je sišao na nju, prosvetlio ju je i vodio ju u duhovnom životu, a ona je plakala godinama u pustinji i prolila je reke suza zbog svojih grehova i na kraju je postala sveta. Bilo je neophodno da dobije oprošte grehova od Boga posredstvom njegovog zastupnika, da stavi glavu ispod epitrahilja i da se ispovedi duhovniku Avi Zosimi, da se pričesti i tek onda da uđe u Carstvo nebesko. Duh Sveti je silazio i na mučenike, tako da oni nisu ni osjećali muke koje su trpeli radi ljubavi Hristove. Neprekidno su dobijali Božja viđenja i tako su prevazilazili bolove i mučenja. Ljudska priroda je toliko slaba i nemoćna da izdrži takve i tolike bolove, da su jedino uz pomoć božanskog ognja i ljubavi Hristove uspevali da prevaziđu ljudsku nemoć i pokazali su se kao nadprirodni ljudi. Crkva Hristova je zalivena sa mnogo krvi i znoja. Zbog toga su saborni hramovi svetogorskih manastira najčešće obojeni u crveno, jer crvena boja simbolizuje mučeničku krv koja se nalazi u temelju crkve. A mi se plašimo i bojimo kako ćemo da izdržimo mučeništvo kada bude došao Antihrist. Samo ljudskim snagama niko ne bi bio u stanju da to izdrži. Jedan zub da nas zaboli, mi odmah trčimo kod zubara i kukumavčimo. Kada nas zaboli glava, odmah uzimamo lek. Međutim, kada nas oseni sila i blagodat Božija, božanski ogan će da se useli u nas, preobrazit će nas, učvrstit će i srce i dušu, i tada ćemo da podnesemo mučeništvo i ovenčani slavom ćemo da stanemo sa desne strane sudije. I da znate, oni koji budu mučenički stradali u posljednje vremena bit će slavniji od mučenika prošlosti, jer će da podnesu mučenje sila tame, pošto će da ispovede veru u božanstvo Hristovo, Hrista raspetoga koji je došao u telu. Ispričat ću vam jednu priču vezanu za ovu temu. Jedan mag po imenu Mesitis imao je prijatelja koji je bio hrišćanin. Htio je da i to hrišćanina uvuče u magiju, pa mu je rekao: "Hoćeš li da se prošetamo van Konstantinopolja?" "Hajdemo," reče hrišćanin koji ništa nije posumnjao. Na putu im se ukaza jedna kula čarobne lepote. Ušli su unutra i hrišćanin se nađe pred skupom demona.
Čim je đavo ugledao maga, primio ga je u sve počasti, zatim je upitao Mesitisa u vezi sa hrišćaninom. Ko je ovaj? On je tvoj sluga, odgovori mag. Jesi li ti moj sluga, upita ga đavo. Ja sam sluga oca i sina i svetoga duha. To reče i prekrsti se. I odjedan put je sve nestalo, zajedno sa Mesitisom, koga su demoni odveli u pakao. Hrišćanin je krenuo da se vrati u Konstantinopolj i na putu je sreo prijatelja koji je bio oficir u vojsci i on mu reče: Hoćeš li da odemo u hram Bogorodice Vlahernske da se pomolimo Bogu? Hajdemo. Stigli su u crkvu u kojoj nije bilo nikoga. Pali su na kolena i počeli su da se mole Bogu. Tada oficir primeti da su oči Hrista sa ikone na ikonostasu netrmice gledala njegovog prijatelja. Na početku je mislio da se radi o nekoj posebnoj slikarskoj tehnici. Otišao je na drugo mesto, levo, desno. I svakog položaja jasno video kako Hristovi oči gledaju pravo u njegovog prijatelja. Tada se rastuži i reče: Hriste Bože, pogledaj i mene. Zašto mene uopšte ne gledaš? I začuje glas iz ikone: Ti od onoga što ti dajem, daješ drugima. Jer je oficir bio mnogo milostiv prema siromašnjima. Ali njega uporno gledam, jer sam mu dužan. On me ispovedio pred demonima i ja ću njega da ispovedim pred ocem mojim na nebesima. Vidite kolika je nagrada za ispovedanje Boga pred ljudima i demonima. A mi koji smo sada kao izgubljeni od svoje zlobe i grehova, ako budemo postojani u ispovedanju Boga i pokajanju, naći ćemo se nezasluženo, uvek nezasluženo, zapamtite, uvek po milosti Hristovoj. Kao mučenici među pukovima anđela i svetitelja u Višnjem Jerusalimu i nosit ćemo venac na glavi i sijat ćemo kao sunca u Hristovoj blizini i gledat ćemo lice Boga i proslavljat ćemo večnu pasku. Neka bi dao Bog da i mi bedni i jadni budemo dostojni da nas poseti Duh Sveti, da nam da oproštaj grehova, da nas duhovno preporodi, da bismo i mi mogli da postradamo za ljubav Hristovu i da bismo uživali u večnoj paski. Amin. Neka tako i bude.